vlada Srpske upoznala se i prihvatila usmenu informaciju o realizaciji međusobne saradnje u oblasti poljoprivrede između Republike Srpske i Bjelorusije. Zadužuju se Ministarstvo financija i Ministarstvo poljoprivrede, šumarstva i vodoprivrede da obezbijede finansijska sredstva i preduzmu aktivnosti na donošenju neophodnih podzakonskih akata za pružanje podrške poljoprivrednim proizvođačima za nabavku poljoprivredne mehanizacije proizvedene u Bjelorusiji saopšteno je iz vlade Srpske. Ovom uredbom uređuju se sadržina, način prikupljanja podataka i vođenja informacijonog sistema o otpadu, metodologija, struktura, kategorija podataka kao i način upravljanja podacima. Zakonom o upravljanju otpadom koji predstavlja pravni osnov za donošenje ove uredbe propisano je da Fond za zaštitu životne sredine i energetsku efikasnost Republike Srpske uspostavlja, organizuje i vodi informacijoni sistem u Srpskoj. Priprema, uspostavljanje, vođenje i održavanje informacionog sistema finansira se iz sredstava Fonda saopšteno iz biroa Vlade Republike Srpske za odnose sa javnošću. Vlada Republike Srpske usvojila je danas informaciju o planu raspodjele sredstava za sprovođenje programa za djecu u godini pred polazak u školu u ovoj godini za koji će biti izdvojeno 526.029 konvertibilnih maraka. Kroz ovaj program do sada je od 2011. godine prošlo 49.369 djece, a vlada Srpske je za njegovu realizaciju izdvojila 4.067.624 konvertibilne marke. Program za djecu u godini pred polazak u školu biće realizovan od 1. marta do 31. maja za 3517 djece koja nisu bila obuhvaćena nekim oblikom preškolskog vaspitanja i obrazovanja i koja nisu pohađala cjeloviti razvojni program, a koja stiču nove uslove za polazak u prvi razred osnovne škole u septembru. Program će u 37 prečkolskih ustanova, 81. osnovnoj i u četiri škole za djecu sa smetnjama u razvoju realizovati diplomirani vaspitači prečkolske djece koji se nalaze na evidenciji nezaposlenih lica Zavoda za zapošljavanje Republike Srpske.